Glava sedma. Ovo mi pokaza Gospod, Gospod. Gle, sazdavaše skakavce, kad počinjaše nicati otava, i gle, bijaše otava po carevoj kosidbi. A kad pojedoše travu zemaljsku, tada rekoh, Gospode, Gospode, smiluj se, kako će se podignuti Jakov, jer je mali. Gospod se raskaja zato, neće biti, reče Gospod. Tada mi pokaza Gospod, Gospod, i gle, Gospod, Gospod povika da će suditi ognjem i oganj proždrije veliku bezdanu i proždrije dio zemlje. A ja rekoh, Gospode, Gospode, prestani, kako će se podignuti Jakov, jer je mali. Gospod se raskaja zato, ni to neće biti, reče Gospod, Gospod. Tada mi pokaza i gle, Gospod stajaše na zidu sazidanu po mjerilima i u ruci mu bijehu mjerila. I reče mi Gospod, što vidiš, Amose? I rekoh, mjerila. A Gospod mi reče, evo ja ću metnuti mjerila posred naroda svojega Izraela, neću ga više prolaziti. Jer će se razoriti visine Izakove i svetinje će Izraelove opustjeti i ustaću na dom Jeroboamov s mačem. Tada Amazija, svećenik Betelski, posla k Jeroboamu, caru Izraelovu i poruči mu, Amos diže bunu nate usred doma Izraelova, zemlja ne može podnijeti svih riječi njegovih. Jer ovako govori Amos, Jeroboam će poginuti od mača, a Izrael će se odvesti iz zemlje svoje u ropstvo. Potom reče Amazija Amosu, vidio će, idi bježi u zemlju Judinu i ondje jedi hljeb i ondje prorokuj. A u Betelu više ne prorokuj, jer je svetinja careva i dom je carski. A Amos odgovori i reče Amaziji, ne bjeh prorok ni proročki sin, nego bjeh govedar i brah dudove. A Gospod me uze od stada i reče mi Gospod, idi prorokoj narodu mojemu Izraelu. Sada dakle čuj riječ Gospodnju, ti kažeš, ne prorokoj u Izraelu i ne kropi po domu Izakovu. Zato ovako veli Gospod, žena će ti činiti blud u gradu i sinovi će tvoji i kćeri tvoje pasti od mača. I zemlja će se tvoja razdijeliti užem i ti ćeš umrijeti u nečistoj zemlji, a Izrael će se odvesti iz svoje zemlje u ropstvo.